Na nedavno održanim unutarstranačkim izborima naša stranka Lukavac izabrala je novo rukovodstvo. Za novog starog predsjednika općinskog odbora naše stranke Lukavac izabran je Nusret Ćurović. Iako nisu ostvarili svoj cilj da postanu parlamentarna stranka građana, naša stranka Lukavac na posljednjim lokalnim izborima ostvarila je znatno bolje rezultate u odnosu na prethodne izbore, što im je prema riječima Ćurovića dalo postreka za nastavak daljnjeg rada stranke na razvoju liberalnih progresivnih ideja koje inače njeguje ova stranka. Iako su oni u nominalnom pa i u procentualnom iznosu drastično bolji nego što su bili 2008. i 2012. na općim izborima za parlament federalni u općini Lukavac i za skupštinu Tuzlanskog kantona, to su bitno veće cifre, radi se o dvostruko ili trostruko čak većem broju glasova. Tako da nam je ta činjenica dala za pravo da kažemo da ne moramo biti potpuno razočarani, da ne trebamo biti, da je taj rezultat pokazuje da trend podrške građana našim idejama je sigurno prisutan, da imamo razloga da nastavimo da djelujemo i jedan od zaključaka nakon te analize je bio da u svakom slučaju smo dužni kao rukovodstvo ponuditi svoje mandate članovima stranke, članstvu u Lukavcu. Tako je 23. decembra 2016. godine uz predsjednika Nusreta Ćurovića na mjesto dopredsjednika izabrani Mirsada Venturini Mehmedinović i Dino Osmanović, a na prvom sastanku novog općinskog odbora održanom prije dva dana ponovno je za sekretara izabrana Adela Delić. Kao jedan od glavnih ciljeva stranke ostat će vraćanje morala u politiku. Mi imamo praksu da sarađujemo direktno sa građanima, da pokušavamo da od građana dobijemo inicijative direktno, šta je to njihov interes, šta je to što oni smatraju da je problem primarni, gorući, koji treba riješiti na lokalnom nivou. Tako smo i u prethodnom periodu, uglavnom na osnovu kontakata s građanima, koji se sad mogu ostvariti, hvala Bogu, na različite načine. Ovi elektronski mediji i društvene mreže su vrlo pogodne za takve stvari. I onda na osnovu toga formulišemo inicijative. Mi smo išli sa jako puno inicijativa prema općinskim organima vlasti još u predizbornom periodu i prije kampanje. Moram priznati da na puno njih nismo dobili nikakvu reakciju, nikakav odgovor. Mada su to stvari koje su vrlo aktuelne ili bi trebale biti aktuelne, tiču se ovih osnovnih problema jedne lokalne zajednice. Ovom prilikom pozvao je sve sugrađane koji smatraju da u ovom društvu što šta treba mijenjati da im se pridruže. Njihova kancelarija nalazi se u ulici Branilaca Bosne i otvorena je za sve građane svakim radnim danom od 11.30 do 13.30. Općinski odbor naše stranke u Lukavcu sada čini 11 članova. Dino Osmanović, Lejla Srabović, Adela Tubić, Nusret Ćurović, Mirsada Venturini Mehmedinović, Miralem Sejdinović, Jasminka Hasanović, Alen Sejdinović, Alma Đuranović, Samir Poljić i Nataša Ibrahimagić.